Milice, danas je u Prištini održani sastanak predstavnika Albanaca sa ambasadorima zemalja Kvinte, je li tako? Tako je, da. Danas je, dakle, u Prištini bio, što se političkih izjava tiče, ali i drugih, vrlo oštar dan i oštre su izjave dolazile iz Prištine. I različite, mogu reći. Dakle, nakon sastanka sa ambasadorima Kvinte, dakle, takozvane Kvinte, predstavnici Prištine davali su različite izjave. Dakle, Bekim Čolaku iz kabineta predsednika privremenih institucija u Prištini, Hašima Tačija, Čolaku je rekao da je zapravo treba razmotriti ponovo pitanje ukidanja, bar privremenog ukidanja taksi od 100% na srpsku robu. Ovako se nešto nije moglo čuti prethodnih dana i sigurno je mesec dana. A ono što treba naglasiti jeste da su se nakon toga izjasnio sam Hašim Tači o mnogim pitanjima. On je naime izjavio da se ubica Olivera Ivanovića nalazi u Beogradu i da bi Beograd zbog toga trebalo da se uključi u njegovom privođenju pravdi. Na ovo je reagovao i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, koji je pozvao Hašima Tačija da međunarodnoj i zajednici i svim ostalima, dakle, objasni imenom i prezimenom na koga misli kada to kaže, ali da to mora da potkrepi čvrstim dokazima. Hašim Tači je takođe danas izjavio i da je Priština spremna na dijalog, ali kako kaže, iako je Srbija, kako je naveo, citiraću, genocidna država, na ovakvu izjavu Hašima Tačija danas je reagovao ministar odbrane u Vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin, pa da čujemo šta je rekao. Ja ću vas podsjetiti da je bilo pokušaja da srpski narod okrivi, osudi, čak i na Savetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija kao genocidan, da to nigde nije prošlo, pa čak ni u Haškom tribunalu. To što kada slušate Tačija, a posebno ta jadna slika gde on govori pre 30 poslanika, jer su ga čak i svi ostali njegovi poslanici bojkotovali. Važno je ko kaže, a ne šta se kaže. O Tačiju je sve ispričano. Na nama je da se borimo za položaj srpskog naroda.